Ajde, Maksimović, ovog, no, ono što je možda revolucija Amerika. Znači, u Americi, tokom 1900... Ne prekide, ja, evo. A, smirite se, ajde, nastavite. Tokom 1900, znači 40, dok je još traja onaj rat i kum Americi. Ne prekide, znači ću ti jedan. Ne interesuje da... U Americi, znači, tokom 1914. godine, kad ću... Sačuvam. Gledaj malo.